vas slučajno, da. Što nijeste vi njih pozvali? A ne da bi sad tu bilo preganjanje ko će kome na noge da mogli dođe. Mogli smo i tako, nikakve problemi. Nego zbog nečeg drugog, što ima smisla. Dakle, u našem poslu, kad pravite reportažu o nekom, ako znate da ćete da ga pitate neprijatne stvari, ne idete da ga to pitate u njegovoj kući. Prosto pristojno je da se tako radi. Nego ga dovedete kod vas ili na neki neutralni teren ništa, i zađete ništa sami. Se tu nije dešavalo vezano za neprijatne stvari. Čuli smo samo viđenje njihovih odnosa sa Centralnom bankom. Kada je onda izveštaj Centralne banke došao na dnevni red odbora, postoji javno i zapisnik te sjednice i zapisnik iz Skupštine. Pitali smo kako oni vide odnos prema toj banci i drugim bankama u sistemu i tako dalje i tako dalje. Prema tome, izjasnili smo se o tome i čini mi se da je tada, da se tada jedini put desilo, možemo da provjerimo, naravno, mnogo je tih podataka, dozvolite, ne mogu da upamtim baš do kraja sve. Da je tada, nakon toga kada je izveštaj Centralne banke došao u Skupštinu, da je tada odbor zasjedao i raspravljao izveštaj Centralne banke, da je to prvi jedini put da na toj sjednici odbora nije došao niko od članova savjeta Centralne banke. Bio je kolega Fabris, kao glavni ekonomista. Dakle, niko nije došao da nam da svoju stranu medalje. Već smo na plenumu raspravili oko toga. Kako vi to tumačite? Ja to tumačim da ne znam zašto su se ljudi su sprezali da dođu na poziv, dakle, Skupštine kao ovlašćeni predlagač izveštaja Centralne banke, ali smo na plenumu, dakle, imali žestoku raspravu. Svi podaci su dostupni, svi podaci na internetu. Svaka moja riječ u parlamentu za ove 4,5 godine o bankama zna se... Kako je Manson da uspio da izvuče onoliko vrlo benignih izjava na račun prve banke? Pa prvo se krenulo sa tezom prvi dan da je Damjanović srušio Centralnu banku, spasio prvu banku. Onda malo reteriranja i demantija. Ne, nije to, nego gle čuda, bio je sa inkriminisanim Žugićem i Franovićem u delegaciji odbora, kako je mogao. Onda ne ni to, nego je propustio da napravi nešto iz svoje nadležnosti. A u stvari nadležnost odbora i parlamenta je da raspravlja o izveštaju Centralne banke na nivou bankarskog sistema, ne o pojedinačnim bankama, i mi predstave ni dan danas nemamo, jer je takav zakon, takva je praksa evropska, takva je praksa u svijetu, da se o pojedinim bankama ne raspravlja sve ako se ne dođe do faza parlamentarnih istraga itd. itd. A gdje nađoš se mene da povezuju sa bankama, to mi nikad neće biti jasno. Zato što ste na čelu odbora za ekonomiju, financije i budžet. Da su me povezali na način. Bili ste nekad pomoćnik ministra financija, odnosno... Ne, nisam bio nikad. Bio sam samo 92. 94. savjetnik financija, na početku kao pripravnik i kao njihov činovnik, poslije toga i u deviznoj saveznoj inspekciji i tako dalje. Da su me makar pitali oko ovih mojih izjava o bankama, gdje sam najupornije tražio da Centralna banka ograniči plate menadžmentu, gdje sam iznosio podatke kolike su plate pojedinim bankarima, gdje sam tražio da se, ako se pomažu banke, onda se banke obavežu da moraju da i prolongiraju i kredite i da smanje kamatne stope i limitiraju kamatne stope prema privredi, da su me napadali zbog mojih teza i oko mikrofinansijskih institucija, da su me povezivali sa tim, pa da kažem u redu. Možda sam ih napadao i previše. Povezali i previše vas... sam ih napadao čak i za zakonske ingerencije, čak i za ono što mi je posao poslanika. Pa mi se možda vratilo sve ovo na ovaj način, ja ću dalje ovako, pa da vidim. Napali su vas za nešto drugo. Tako je. Za neku vrstu ličnih relacija sa porodicom Đukanovića. Da, to su najgnusnije klevete i neistine i ovim putem još jednom, poslije onog mog obraćanja u parlamentu, demantujem bilo kakve moje veze sa, kako oni kažu, prvom familijom. Za mene ne postoji ni prva ni druga familija, postoji moja familija i ostale familije. Dakle, sa porodicom bivšeg predsjednika vlade Đukanovića. Je li to dovoljno? Ako vas dobro razumijem, ne družite se s njima, nemate poslovne kontakte, nemate... Dakle, negnusnije, neistini klevete. Ako neko dokaže suprotno... Samo neki izvoli. Da spitam još nešto što je više star političke percepcije, nego striktno, pozicija vaše u sistemu odnosa prema bankarstvu, kritike bankarskog sektora itd. Dakle, 99% ljudi koji nas gledaju, siguran sam da će se saglasiti. Priča o prvoj banci je par excellence politička priča. Da iza njene stoji porodica Đukanović, veliko je pitanje koliko bi dali bi uopšte bilo te priče. Ono što ja ne razumijem je da neko ko možda nije bio toliko iskusan političar tada, ali jeste dovoljno da razumije kako će odlaskom u prvu banku poslati neku vrstu političke poruke podrške prvoj banci preko koje opozicija u tom trenutku, pa i sada,
pokušava da sruši vlast, odnosno Đukanović. U, nisam znao da sam toliko bitan. Početka između ostalog odgone tamo, koliko ste bitni. Sjajno, sad ste me već zamislili, kolega Šukoviću. Dakle, mislim da nema logike ovo što ja kažem. Ne, naravno nima logike. Dakle, da opet jasno ovdje ponovim. Ponosan sam na svaki moj potez koji sam uradio u odnosu na bankarski sektor od kad sam poslanik. Dakle, zakon o mjerama zaštite bankarskog sistema koji je usvojen je spasio sistem od kolapsa. Da je tada prva banka ili bilo koja druga sistemska banka pala, sistem bi se uništio, do kraja urušio samo sebe. Imali bi ogromne probleme. Država je pomogla banke, najviše prvu banku i CKB, najviše, kroz direktnu podršku ili otkup potraživanja i ostale banke, obilato sa nekih 150 miliona, čini mi se ukupno, i zaustavila je to. Ono što me nisu poslušali, a ja imam svega 16 ili 15 poslanika iza mene koji možemo da predložimo i da budemo u manjini, jeste da se nastavak podrške uslovi sa time da banke tu podršku naprave prema privredi. I u odnosu na odlaganje i reprograme, otplata kreditnih obaveza, na smanjenje kamatnih stopa, na nove poboljšane uslove, na olakšice i start-up kredite za projekte kojih ima, dobili smo što smo dobili. Banke jesu spašene i sistem je sada ok, i to je dobro, jer da taj sistem nije ok, otišlo bi sve u Crnoj Gori i ovako je situacija katastrofalna, ali privreda nije spašena i ono što uporno SNP insistira, i na što uporno ja insistiram u parlamentu, jeste podrška privredi. Ako banke neće, da nađemo mehanizme, ima ih, da to država radi direktno. Prema tome, mislim da... Je li vama bio u redu onaj mehanizam, sad se toga sjećam, da se onaj milion zavrti 11 puta? Ne, apsolutno nije bio u redu. Što niste zvali ministra financija na kontrolno saslušanje tada? Apsolutno ne. Bilo je nekoliko pokušaja. Znate kako, u Odboru za ekonomiju, financije i budžet smo manjina. Dakle, tamo je 3 poslanika SMP-a. Jeste pokušali? Apsolutno smo o tome govorili i na plenum raspravljali. 3 poslanika SMP-a, još 2 poslanika opozicije, ostatka opozicije to je 5, ovamo je 8 poslanika vlasti. Znate, kad budem imao većinu i odbori u parlamentu, dobro ću znati ja i moje kolege kakve odluke donesemo. Naravno da nije bio dobar način da se tako vraće kredit. Niti je bilo dobro da se novac elektroprivrede umjesto investicije usmjerava u tu banku, jer je tako zarobljen. Imamo takozvano dezinvestiranje u elektroprivredu, što poskupljuje posebno i račune za struju. I o tome sam javno govorio. Opet kažem, stotine mojih izjava klikom na internet, klikom na arhivu Skupštine, na bilješke, na zapisnik i vidjet ćete kako je Demanović Aleksandar pričao o bankama. I onda, ako je vjerovati vašoj analizi i dobrim informacijama, kontrastav, dakle, niste za bojkot, jeste za samostalan izlazak na izbor SMP-a, sve đavo ponese. Minuli rad. Pohvale, priznanje, pokušaj moj da kroz 4,5 godine u parlamentu nikoga ne uvrijedim, da ne idem na ljude, da idem na probleme, da pričam o problemima, da nikad nijednog kolegu uvrijedio nisam, imao s njim na javnoj sceni probleme u sali, nikad, nego uvijek da izdržim i strpim i da govorim, opet kažem, o problemima kojih je sijaset u Crnoj Gori i sve to za nečiji plan koji nije ostvaren. Šta će? To vam je Crna Gora. Ali kad ste već pomenuli i izbore, mislim da... Sad ću da vas pitam o tom planu. Samo smo ga se dotakli. Moram priznat da meni tu dosta stvari treba pojasniti. Dakle, pomenuli ste, nekad je bio trojedini narod, kad je napravljena Jugoslavija, a vi ste sad pomenuli neki trofazni ili troelementni plan u kome je prvo trebalo da svi budu zajedno, pa onda svi zajedno u bojkot i na kraju bojkot Skupštine, pa bojkot izbora. Bojkot Skupštine sam obrazložio zašto je tražen i šta bi se spriječilo s bojkotom i šta će se spriječiti, to sam rekao. Bojkot izbora svakako i pokušaj, opet kažem, potpunog poravnavanja takozvane opozicione političke scene. Nove partije, stare partije, one koje imaju 25%, one koje imaju 3%, svi na nulu. I onda da zajednički pregovaramo i dođemo do slova. Dakle, opet ovdje želim da pošaljem jasnu poruku i predstavnicima vladajućih partija. Čuli smo da se pripremaju izbori 23. i 30. septembra, licitiraju mediji i tako dalje, da bi se valjda oni... Inače, danas je već svađa koja je prvi pomenuo. 23. septembar je, meni je to smiješno, ali pomenut ću zato što je fakat, pomenut u živo istini kad je gost bio predsjednik države Filip Ujanović. Dakle, ja sam kroz pitanje tada pomenuo 23. jer se vrti ta priča već mjesec, ali sad je već polemika,
čija je to ekskluziva, jer se svi pozivaju da su to ekskluzive. Dakle, smiješna priča, ali nije smiješno što DPS-SDP koalicija koja se na kraju uvijek dogovori oko svega. Dakle, uvijek dogovori oko svega. Ovu priču pokreće na način da će se negdje tokom jula, je li tako, u onim vrućinama, kada treba da dobijemo izveštaj 15-dnevni o tome što je vlada uradila oko kombinata aluminijuma, rekao sam već kakve stvari nam prestoje, Ustav i tako dalje, Telekom, da će da se skrati mandat i da se raspišu izbori negdje brzopotezno tokom ljeta ili krajem ljeta. E sad, mislim da u najmanju ruku nije fino od kolege iz vlasti da prave račun bez krčmara. Mogu oni da skrate mandat i da raspišu izbore, ali prije toga će, ukoliko žele da imamo ozbiljan odnos prema izborima, morati da sjednu i sa Socijalističkom narodnom partijom, da malo porazgovaramo oko toga zašto izbori sad, nikakav problem, mi smo spremni uvijek, pod kojim uslovima izbori, znati sami da je predsjednik Milić rekao, poslije krvave bitke političke u Krcaj Novome, moramo malo da te uslove popravimo, ne možemo vječito trčati za ministrima i za direktorima koji u vrijeme kampanje donose darove, otvaraju, ne znam ni sam šta rade, plaće ovom onome kako bi dobili političku podršku, da malo vidimo mi imamo li mi uslove za izbore, kolega Šuković. I ako vidite da ih nemate, da li onda moguć bojkot? Mi ćemo da razgovaramo oko toga i da dođemo do uslova da bude izbora onako kako Crna Gora zaista jednom treba, pa da vidimo ko dobije, svaka mu čast, ko izgubi opoziciju. Pitam vrlo precizno. Ako ne dođete do onoga što je po vašoj procjeni fair ambijent za izbore, je li moguće da SNP bojkotuje? O tome će glavni odbor donijeti svakako odluku kao i o svemu, ali ćemo insistirati na pregovorima oko izbornih uslova. Samo nekoliko koji za sad su veoma, veoma daleko od izbornog horizonta. Koji su to? Državna izborna komisija formirana na osnovu zakona izbor odbornika i poslanika, famoznom usvojenom prošle godine, još uvijek nije profesionalizovana. Imamo predsjednik i sekretara, nema stručne službe, nema ko da radi izbor. Druga stvar, jedno medijsko tijelo koje bi bilo sastavljeno od predsjednika političkih partija, koje bi bilo zaduženo da se... Medijsko tijelo sastavljeno od predsjednika... Nije medijsko tijelo, za praćenje medijske kampanje, koje je po zakonu normirano o izboru odbornika i poslanika. Od vas političara koji ste objavljivanje falsifikovanih stenograma proglasili za vrhunac istraživačkog novinarstva. I sad ćete vi da kontrolišete kako rade mediji u Crnoj Gori. Ja očekujem da se politički dogovor ispoštuje i da se ispoštuje zakon i da se formira tijelo koje će u momentu kada se kampanja bude raspisala izbore, odnosno počela kampanja, da ono jednostavno prati. Znaju se ingerencije, dobro da se ne vraćamo, nemamo zakon ispred nas, ali možemo da se posjetimo tih odredbi. Dakle, ni taj uslov. Dakle, nemamo ništa o sudbini brojnih krivičnih prijava za falsifikovanje glasa, glasanje ljudi iz zatvora, ono što SNP podnosio, za uticaj ministara i direktora na kampanji i tako dalje. Vidimo afere ličnih karata. Ajmo malo da se uozbiljimo. Vjerujte mi da je ovo ponuda. Ja nemam nikakvih problema sa bilo kojom odlukom koju ćemo donijeti iznuđenom ili neiznuđenom. Dakle, glavni odbor što sam odlučio... Sada nam curi vrijeme, a jedna me stvar u toj cijeloj priči strašno zanima. Dakle, poziv vlastima, molim vas, samo mnogo mi je bitno, poziv vlastima u ime SNP-a. Budite ozbiljni i ozbiljite se. Ako hoćete da skraćujete mandat i da raspisujemo izbore, prije toga dogovor oko ovih stvari. I još jedno, pozivam se sad na visoke međunarodne zvaničnike i na javne izjave koje su date, vezane za priču oko Ustava. Ljutnja kod međunarodne zajednice što će se taj horizont za reformu pravosuđa, ukoliko se izbori sada raspišu u septembru, oktobru i ne znam zašto žurba, kada u martu izbori za predsjednika države, kada izbori za Skupštinu opštinu Kotor tekne tamo u novembru, decembru, zašto se ne napravi da se to negdje krajem godine počne, nebitno je, ali da to i zbog uštede i zbog svega bude zajedno. Zašto sad septembru, oktobru? Nikakav problem nije. Samo da vidimo motive, razloge i ambijent. I da li nekome ti izbori trebaju da ove priče adaktira, pa da izgubimo još godinu dana, da dobijemo promjenu pravosuđu i da konačno mrdnemo sa poglavljima 23-24. Nekom odgovara status quo. Dakle, na ta pitanja da odgovorimo, da se malo odgovaramo.